Splash je bila prosječan pas, otišla je, vuk i gr. Onda je pojela juhu od abecede i ono što se dogodilo bilo je bizarno. Na putu do Splashina želuca, slova su se izgubila, putovala su do njezina mozga i sada ima puno toga za reći, sada govori. Kako sad, smeđa kravo? Splash govori, da, ona govori i govori i govori i govori i govori. Što je kabuz, što opet jedemo? Prskanje govori. Hej, Joe koji dan bi znao. Ja se ne zovem Joe. Nije uvijek u pravu, ali svejedno, to prskanje govori. Bog tamo. Ona ima glas, spremna je vikati, Splash će vam reći o čemu se radi, ponekad pogrešno, ali rijetko u nedoumici, Splash će vam reći o čemu se radi, taj je pas jedinstven. Testiranje 1-2. Čuje kako govori, prskanje govori i govori i govori i govori. Priopćava, nabraja, razjašnjava, pretjeruje, ukazuje i eksplicira, blaži i preveličava i hiperventilira. Splash ponoviti, Splash govori.